بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما رب العالمين اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وان تغفر لنا ما ترحمنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Uvažene sestre, cijene braćo, Allah uzvišen i pametni u svojoj knjizi na mnogo mjesta pohvaljuje Vakirina, one koji ga mnogo spominju i koji se mnogo njega sjećaju i kojima je on, subhanahu, stalno na umu i njima obećava velike nagrade. Pa u svojoj knjizi Allah uzvišen i općenito naređuje zikr. I to posebno nakon za šest važnih ibadeta, pa kaže uzvišeni gospodar: "Feda qadaytum salata fadhkuru Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubikum." A kada završite vaše namaze, spominjite Allaha i sjedeći i stojeći i na svojim, znači, bokovima, ako ste, znači, naslonjeni. Također kad završimo obred hadža, također uzvišeni gospodar, znači, naređuje nam ovo, pa kaže: "Feda qadaytum manasikakum fadhkuru Allaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra." A kada završite vaše obred hadža, onda spominjite veličanje svog gospodara kao što su ga spominjali veličanje vaših predci, vaši roditelji, kaže, ili još od toga više, još od toga više. Znači, naređi nam, draga braćo, znači, stalno da nam, znači, zikr bude naša svakodnevna hrana. Jedan od ashaba upitao je Rasula sallallahu alejhi ve sellem nakon što mu je mnoštvo ibadeta islama bilo pred njim, pa se, znači, htio da ga Rasul sve posavjetuje koji od tih ibadeta kojeg da se najviše drži. On je rekao Rasul sve oporučio i rekao, kaže: "La yazalu lisanuka ratiban min dhikrillah." Nek ti neprestano jezik tvoj bude, kaže, vlažan od spominjanja i veličanja Allaha uzvišenog. Međutim, draga braćo, ovaj zikr naš koji veličamo i slavimo Allaha džellejelaluhu, znači, svakako među sobom ima, znači, darađe i stepene. Postoje, znači, vrste zikrova koje su vrijednije od drugih riječi, znači, koje ljudi izgovaraju. U ovaj najbolji zikr svakako ubraja se riječi La ilaha illallah, riječi šahadeta, znači, nema drugog Boga osim Allaha, ili samo je Allah uzvišeni Bog. Ove riječi, kako se spomnio od istora Sula Salasan, koji zavljuži ima muslim, su najbolja dova i najbolji čim su vjerovjesnici i prije Rasula Salasan, znači, molili Allah šanu. Spomne se u hadisu da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem: "Khayru du'a'i du'a'u yawm al-Arafa." Najbolja dova je dova na dan Arafata. "Wa khayru ma kuntu ana wan nabiyyuna min qabli." A najbolje što sam rekao ja i vjerovjesnici prije mene, kaže: "La ilaha illallah, wahdahu la sharika." Najbolje što smo rekli jeste riječi: "Nema drugog Boga osim Allaha, jedino koji sudruga nema, lahu mulku lahu hamdu, njemu pripada sva vlast i sva zahvala, wa huwa ala kulli shay'in qadir." A on je nad svakom stvari moćan. Znači, pa iz ove predaje vidimo da su najbolje što je, s čim je došao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, što su prije njega vjerovjesnici izgovarali ove riječi šahadeta. Upravo o njima, draga braćo, večeras ćemo nešto progovoriti o riječima šahadeta, o njihovom položaju u našoj izmišljenoj vjeri, o značenju ovog šahadeta, o njegovim šartovima, vrijednostima, odlikama, koliko Allah uzvišeno dozvoli, spomenut ćemo nešto od toga. Prije svega, draga braćo, ove riječi imaju uzvišeno mjesto u samoj našoj vjeri islama. Ili one su suština vjere islama. Pa ih najčešće čujemo. Čujemo i našim mezarima. Pet puta dnevno učenje muezin. Znači, oglašavajući poziv na namaz. Također u našim ikametima, prije, znači, samo klanjanja farz namaza. Također u hutbama. Znači, skoro da hatib, znači, ne prouči hutbu svoju, a da ne spomine ove riječi. Jer zbog ove riječi uspostavlja se nebesa i zemlja. I zbog njih je Allah uzvišeni stvorio, znači, ljude i džinne i sve druge stvorenja svoje. Jer je stvorio zbog ibadeta, a ovo je riječ, u stvari su suština ibadeta. Oma halaktu džinne van insa illa liya'budun. A džinne i ljude se stvorio samo da bi ibadet čine, a upravo ove riječi, znači, šahadeta, su riječi tog ibadeta. Zbog ovih riječi uzvišeni stvoritelj slao, znači, vjerovjesnike. Znači, zbog ovih riječi Allah uzvišeni slao vjerovjesnike i objavljivao knjige, svoje knjige. Kako bi vjerovjesnici, znači, pozivali ove riječi i kako bi knjige isto tako, znači, bile dokaz za ove riječi. Zbog ovih riječi šahadat Allah uzvišeni stvorio je, kažu učenjaci islamski, stvorio je i džennet. Pa će zbog ovih riječi zaslužiti neki ljudi, da nas Allah uzvišeni učini od njih džennet, a isto tako stvorio je džennetsku vatru zbog koje će, znači, zbog ovih riječi, zbog nijekanja ovih riječi i odbijanja da ih se pokori, neki će ljudi završiti u džennetskoj vatri zbog njih.
Također, znači, zbog ove riječi će ljudi biti podijeljeni na sudnjem danu. Na vjernike i nevjernike. Na one koji su prihvatili ove riječi i vjeruju u njih i one koji su, znači, njih zanijekali i njih negiraju. Također, zbog ove riječi na sudnjem danu bit će pitanje, znači. Jer će ljudi na sudnjem danu biti pred uzvišenim stvoritelj zaustavljeni i neće se pomjerati stopala Allahovog groba sve dok ne bude, kaže, upitan o dvije pitanja, dva pitanja. Mada kuntum ta'budun, šta ste obožavali? Pa će vjernici odgovoriti, znači, opet po ovim riječima, da su tahkik učinili, znači, odnosno da su, znači, ove riječi la ilaha illallah, nema drugog Boga osim Allaha, samo Allaha obožavali, i to spoznajući svog gospodara i potvrđujući njegovo jedinstvo i tevhid njegov i čineći to u svom, znači, djelu, u svojim djelima. Također, drugo pitanje biće, vama da uđubu tu mursalim, i šta ste odgovorili vjerovjesnicima? Pa će također vjernici isto tako potvrditi da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, znači Allahov poslanik, spoznajući ga isto tako slijedeći njegovu uputu i pokoravajući se njemu u svemu onom s čima je došao, smatrajući ti istinitim ono što je donio u svog gospodara, od Allahove knjige isto tako hadisa koji je, znači, također koji su dio vahja kojim ga Allah uzvišeno dahnu. Pa vidimo, draga braćo, znači da ovo veličanstveno mjesto ovih riječi kod uzvišenog stvoritelja. Ove riječi razdvaja između kufra i između islama. To su riječi bogobojaznosti i rugatog gusta, kako se spominje u Kur'anskom ajetu iz sure Bekara. La ikraha fid din. Najveća veza, znači. Nema prisile, kaže, u islam ili u vjeru. Tad tebe je namuštu min al-gajb. Pravi se put, kaže, jasno, razlikuje zabude. Fama yakfur bit tahuti wa yu'min billahi faqad istamtaka bil ghurbati wuthqa lan infisama laha. Onaj ko bude, kaže, zanijekao taguta, sve ono što se bude obožavao mimo Allaha, uzvišenog, i bude vjerovao, kaže, u Allaha, taj se prihvatio za najčvršću vezu koja se prekinuti neće. Wallahu samiu alim, Allah je onaj koji sve čuje i sve potanko zna. Pa ovdje, kažu komentator Kur'ana, ove riječi urvetu uska, onaj koji se uhvatio za najčvršću vezu koja se prekinuti neće, to su stvari riječi šahade. Znači, ko izgovara ove riječi, u njih vjeruje i, znači, njih potvrđuje. Ja. Također, spominje se o riječima ovim, da su to u stvari riječi el-husna koje uzviše stvorite spominje, znači, u Kur'anskom ajetu u suri Lejl. وَأَمَّا فَأَمَّا مَنْ أَعْطَ وَتَّقَ وَسَدَّقَ بِالْحُسْنَ. A što se tiče onoga ko bude, kaže, ko bude davao i bojao se svog gospodara, i svoga imetka izdvajao i da bojao se svog gospodara, i bude, kaže, ono najljepše smatrao istinu. A ove najljepše riječi husna su upravo riječi šahadeta. فَسَنُ يَسِرُ غُلِمْ يُسْرَ. Njemu ćemo doista lahkim učiniti, znači, pravi put. Također, Allah uzviše za one koji su, znači, sljedbenici ovih riječi, el husna za nije pripremio džennetu zijade. Džennet i još nagradu povrh toga, kako se spominje u suri Yunus, لِلَّدِينَ أَحْسَنُ husna ve zijade. Onima koji budu učinili lijepa djela, njima pripada svakako džennet i još usto dodatak. Za ove riječi, spominje se, draga braća, da Allah uzviše svjedoči i meleki njegovi za ove riječi da su istine. Pa kaže uzviše stvoritelj, شَهِدَ اللَّهُ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ وَالْمَلَائِكَةُ وَأُولُ الْعِلْمِ قَائِمًا بِالْقِسْطِ. Allah svjedoči da nema drugog Boga osim njega. I kaže meleki njegovi i učeni ljudi, uspostavljajući time pravednost ili govoreći po pravdi, La ilaha illa huwa al-azizu hakim. Nema drugog Boga osim njega, on je doista silni i onaj koji je, znači, opisan mudrošću ili onaj koji je mudri. Pa Allah svjedoči za ove riječi. Za ove riječi protiv svojih robova, ako, znači, oni ne budu uspostavili ove riječi. Ovo, draga braćo, znači o vrijednostima ove riječi ili stepen ovih riječi i njihovo mjesto, znači, u samom islamu. Spomni Ibn Ubejde, kaže, nije Allah uzviše dao veću blagodat svome robu od toga da, kaže, spozna šahadet. Najveća blagodat koju je dao Allah svome robu, znači, prema riječima ovog učenjaka, jeste to što je robovima svojim dostupnim učinio spoznaju la ilaha illallah. Zbog toga islamski učenjaci kažu da za stanovnike dženneta, kaže, ove riječi la ilaha illallah su kao poput hladne vode za stanovnike dunjaluka. Zbog ovih riječi čovjek će, znači, ili biva sačuvan njegov imetak i njegova krv i njegov, znači, život. A ona je, znači, isto tako za riječ ove riječi, znači, time nije zaštitio svoj, znači, svoj ni život, ni svoj imetak, ni svoju krv. Spominje se u predaji da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem: "Man qala la ilaha illallah
وَكَفَرَ بِمَا يُعْبَدُ مِنْ دُونِ اللَّهِ. Ko bude rekao nema drugog Boga osim Allaha, bude zanijekao ono što se obožava mimo Allaha, harrama maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allah. Biće sačuvan njegov, kaže, imetak i njegova krv, a njegov obračun biće kod Allaha. Također, draga braćo, ono što ukazuje na važnost ove riječi jeste da je Rasul sallallahu alejhi ve sellem ashabe upućivao kada pozivaju druge ljude u islam da prvo pozivaju ove riječi. Da ne pozivaju ni jedan ibadet islama, niti bilo koji odlikovanost islama, niti bilo koji propis islama, dok ljude ne pozovu ove riječi. Pa ako ih prihvate, onda znači se prelazi na druge ibadete islama i druge važne dužnosti islama. Ovo vidimo iz primjera kada je Rasul sallallahu alejhi ve sellem poslao, znači pred kraj svoga života Muaza ibn Džebela u Jemen, kada mu je rekao inneke se te'ti kao men min ahlil kitab. O Muaze, kaže, ti ćeš doći doista narodu koji su ahlil kitabi, sedmice knjige. Fa idha džihtem, pa kad im dođeš, kaže, fad'uhum ila an yashhadu an la ilaha illallah. Prvo ih, kaže, pozovi da posvjedoči da nema drugog Boga sem Allah. Hadis ovaj je nama dobro poznat, imala se od vas sahije. Pa vidimo također iz ove predaje da prvo što se ljudi pozivaju, znači oni koji nisu muslimani, jeste upravo ove riječi. I sa ovim riječima ljudi ulaze u islam i to su riječi sa kojima čovjek treba završiti ovaj svoj dunjalički život. Došlo je u vjerodostojnim predajama od Rasula sallallahu alejhi ve sellem da se znači ove riječi uče i namoređenstvo na desno uho. Ove riječi u stvari riječi ezana, pa znači, a svakako koji sadrže riječ šahadet. Također, došla je preporuka od Rasula sallallahu alejhi ve sellem da čovjek musliman kada napušta ovaj dunjaluk, da treba ga telkin učiniti ili govoriti ove riječi, ne bi li ponovio. Pa je došlo u predaj da je rekao sallallahu alejhi ve sellem, lekinu šahadete en la ilaha illallah. Postičite vaše umiruće ljude, znači, da izgovore šahadete, da nima drugog Boga osim Allaha. Spomni se u vjerodostojnoj predaji da je rekao sallallahu alejhi ve sellem, men kana ahiru kelamihi min ad-dunya šahadatu an la ilaha illallah dakhala al-dženne. Ko čije zadnje riječi sa ovog dunjalka budu šahadet da nema drugog Boga osim Allaha, ući će sigurno u dženne. Ovo, draga braćo, govori sve o važnosti ovih riječi u islamu. Što se tiče odlika ovih riječi i njihovih vrijednosti misli se sevapa i nagrada koja postiže onaj koji bude izgovarao. One su svakako mnogobrojne. Koji bude iskreno rekao, draga braćo, iz svoga srca, uvešće ga u džennet. Znači, u pogledu ovog, znači, ovog obećanja došlo je, znači, također hadisi od Rasula sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao men kale ešhedu en la ilaha illallah vahdehu la šarika. Ko bude rekao, kaže, nema drugog Boga osim Allaha, jedino koji nema sudruga. وان محمدا عبده ورسوله ده نيجو ده محمد ليس نيجو رب نيجو послаني وان عيسى عبد الله وابن امته اذا عيسى الله رب اي كاجي سي نيجوي روبيني وكلمته القاها الى مريم اذا عيسى ريج كوي الله كاو يل ركاو اي باتيو مريم وروح من اي دوشا ودهنتا ونيجا وان الجنه حق وان النار حق اذا جنه استنا اذا vatra džahennemska istina, adhalahu Allahu džennete min ej abuabil džennete femanije tešae. Allah će ga, kaže, uvesti u džennet sa koji god hoće od osam džennetskih vrata. Znači, ko bude iskreno rekao ove riječi, ovo govori, dakle, o vrijednosti ovih riječi i odlikovanosti na drugim riječima zlika. Također, dakle, braćo, ove riječi su riječi fitre. Ja. I riječi koje svakako kojima čovjek se spašava džahennemske vatre. S jedne strane, Allah će uvesti onoga koji iskreno kaže u džennet, a s druge strane, koji bude izgovarao iskreno, Allah će ga spasiti džennetske vatre. Čovjek, kaže, jedne prilike, Rasul sallallahu alejhi ve sellem mu ezina, kako govori Allahu ekber, Allahu ekber, znači četiri puta on. Pa je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, alal fitra, ovaj čovjek je, znači, na ispravnoj vjeri, na fitri, prirodnoj vjeri. Pa kad je čuo mu ezina kako govori, ešhedu en la ilaha illallah, svjedoči da nema drugog Boga osim Allaha, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, harešta biha minan nar, sa tim riječima izašao si džennetske vatre. Pa kada je rekao, znači dovršio svoj jezan, kaže nakon toga je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, men šehide en la ilaha illallah, wa enne Muhammed Rasulullah harram Allahu alejhi nar. Ko bude svjedočio da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed alejhi salatu njegov poslanik, time će zabraniti sebe vatri džahennemskoj, znači bit će sačuvan džahennemski vatri. Također, dakle, braćo, spominje se za ove riječi da su to najteže riječi na mizanu dobrih dijela na sudnjem danu. Da su teže čak od nebesa i zemlje. Nebesa znači i sedam nebesa i sedam zemalja. U vjerodostojnoj predaji od Ebu Sejda al-Hudrija stoji da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem: "Qala Musa ya Rabbi, allimni shay'an adhkuruka wa ad'uka bih." Rekao je Musa svom gospodaru, kaže: "Gospodar moj, poduči me nečemu čime ću te zikr spominjati," kaže, "i dozivati." Znači, poduči me nekom zikru i nekoj dobi. Pa je rekao mu gospodar uzvišeni: "O Musa, qul la ilaha illallah."
reci nima drugog Boga osim Allaha. Pa je Musa pomislio da su ove riječi, da ih svaki čovjek zna, da nisu znači toliko važne biti. Pa je rekao, kunu i badike je kunu nahada. Gospodar moj, pa te riječi svi tvoji robovi govori. Znači Musa je htio nešto posebno, pa me rekao uzviši gospodar, ja Musa, lau enne samavati sab'a, wa amiru gunna gajri, wa ardina sab'a fi kifa. O Musa, kad bi se kaže sedam nebesa i drugi, znači, drugi svjetovi mimo njih, iz sedam zemalja, bile, kaže, u jednom tasu vage, stavljeno u jednom tasu vage, wa la ilaha illallah fi kifatin, a kaže, la ilaha illallah, šahadat da nema drugog osim Allaha, u drugom tasu vage, male dvihinna la ilaha illallah. Prevagnule bi, kaže, na tim sedam nebesa i sedam zemalja, riječi la ilaha illallah. Ovu predaju bilježi Ibn Hibban i ona je vjerodostojna. A ovo je, drago braćo, vidimo, znači, vrijednost ovih riječi. Da su tu stvari od najvrijednijih riječi zikra. Najvrijednijih riječi zikra. I onoga ćemo, znači, čime svakako veličamo i slavimo svog gospodara. I da su teži svakako od nebesa i zemlje. Također, spominje se, već smo navjeli ovu predaju, da je to jedna od najboljih dova. Kako stoji, znači, u predaji od Abdullah ibn Amra, da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, znači khairu du'a du'a u yawm al-arafa, najbolja dova je dova na dan Arafata, wa khairu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli, a najbolje što sam rekao ja i vjerovjesnici mi prije mene, to su riječi la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahu al-mulku wa al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nema drugog Boga osim Allaha, koji sudruga nema, njemu pripada sva vlast i sva zahvala, i on je sve doista na svakom stvari moća. U predaj vidiš ima Ahmed i Tirmizi i ona također ukazuje da su ove riječi od najboljih riječi koji su rekli vjerovjesnici i svakako naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Također, dakle, braćo, koliko su ove riječi važne i koliko će one opteretiti, znači, mizan, tereziju, vagu na sudnjem danu Allahovih robova, kazuje i predaje nam koji je zabilježio također imam Tirmizi i Nesai i Hakim i kažu da ona vjerodostojna kod imama Hakima, da je po šartovima, uvjetima muslima, od Abdullah ibn Amr, u kojoj je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, inna Allaha sayakhlisu rajulan min ummati ala ru'usil khalaiqi yawm al-qiyamah. Doista će uzvišeni gospodar, kaže, na sudnjem danu izdvojiti jednog čovjeka ispred svih stvorenja na sudnjem danu, znači od ummeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Fa yanshuru alayhi tis'atun wa tis'una sijillan, pa će se, kaže, njemu otvoriti 99 sijila, znači deftera ili nekakvih knjiga velikih u kojima su njegova djela. Kullu sijillin mithla maddil basar. A svaki taj defter bit će, kaže, toliko velik koliko može doprijeti njegov pogled. Znači, toliko daleko velik, ogroman, koliko njegov, kaže, pogled dopire. Thumme yakul, zatim će reći, etunkiru min hada shay'a, zatim će reći, uzvišeni gospodar, da li išta od ovo što se nalazi u tim defterima, kaže, negiraš? Misli se, da li išta govoriš da to nije tvoje? Pa zatim će ga pitati, evaleme ka ketebeti hafidin, jesu ti kako zumu nepravdu čini, kaže, moji pisar, meleki, da li išta dodali što nije tvoje? Pa će reći taj čovjek, la jarabu, ništa nisu gospodaru, znači priznaći. Pa će mu reći, gospodar uzvišeni, fe je kule efe neke uzr, a imaš nekako opravdanje za te sve grihe koje si počinio. 99 deftira koliko može pogled dopriti. Pa će reći, ja, la jarabu, ne imam nikako opravdanje gospodaru. Zatim će reći uzvišeni gospodar, bela, imaš opravdanje, znači ili inne leke indena hasene, doista kod nas ima tvoje jedno dobro djelo. فَإِنَّهُ لَا ظُلْمَ عَلَيْكَ الْيَوْمُ Doista tebi neće danas biti učenje nepravda, فَتَحْرُجُ بِتَاقَةُ فِيهَا أَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ Pa će biti izrađena jedna bitaka, jedna kartica na kojoj piše šehadat da nema drugog Boga osim Allaha. وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ Da je Muhammed Allahu rob i njegov poslanik. فَيَكُون Pa će reći, uzviši gospodar, uhdur vezneke. Prisustuj, znači, ili pristupi, znači, vaganje ovih dijela. Pa će reći ovaj čovjek misleći da je to, znači, nevažno, da ta kartica sa šehadetom ne može se porediti sa onih 99, znači, deftera, loših dijela, pa će reći ma hadi bitakatu ma hadi siđila, gospodara moj, šta može uraditi ova kartica malena sa onim siđilatima, znači, ogromnim, pa će mu se reći inneke la tuzlan, doista tebi neće danas biti upućena nepravda, pa će nakon toga kaže fatuda u siđilatu fi kitfe, vol bitakatu fi kitfe, fatašat siđilatu wa thakulat bi faha. Pa će se staviti, znači, ti defteri u jedan tas vage, a na drugi tas vage kartica. Kaže, pa će olakšani biti siđilati. Plašat, misli se, bit će, znači, tako laki i lagani, a Allah će dati da bude opterećeni ili da budu, znači, teška na taj tas na kojem se nalazi ta bitaka. Prvi je bilježi, znači, imam Tirmizi, i već smo rekli Hakim i Nesai i drugi, i vjerodostojni kod islamskih učenjaka. Svakako ovo, dragi braćo, govori, znači, isto tako o važnosti ovih riječi. Ibn Ređab u
svom poznatom dijelu Kelimetul Ihlas zove se znači. Pobroj, draga braćo, znači vrijednosti ove riječi ihlasa i blagodati njene i vrijednosti odlike i za svaku od njih spomenuo predaje vjerodostojne koje ih znači ukazuju na to. Pa ću spomenuti samo o tih vrijednosti. Prvo kaže o tih vrijednosti enha femenu dženne. Misli se to je, kaže, cijena za džennet ili roba kojom ćeš kupiti džennet, ove riječi. Znači šahadeta. Bez njih ne možeš kupiti džennet. Znači to je roba koja se traži ili protivvrijednost za džennet. Također kaže onaj koji kaže na kraj svog života uvešće ga u džennet. Već smo spomenuli predaj, znači zadnje riječi sa ovom dijalogu. Također ove riječi su, kaže, spas od džennetske vatre. Ove riječi, kaže, obaveznim čine oprost grijeha svom robu, onom koji bude odgovarao. Također, to su najbolja dobra djela od ovih riječi. Njima se, kaže, brišu grijesi. Također, njima se spaljuje, kaže, zastor između roba i njegovog gospodara. Znači, pa rob dostiže svog gospodara do njegove bliskosti i njegove milosti. Također, to su riječi koje, kad ih mi izgovorimo i gospodar uzvišeni potvrđuje. Gospodar uzvišeni potvrđuje. Već smo citirali kuranski ajet. Šehida Allahu, ennehu la ilaha illa huve, wal melaikatu wa ulul ilmi qaime bil qist. Allah svjedoči da je on jedini gospodar, da nema drugog Boga osim njega i njegovi veliki i učeni ljudi, znači tako, znači sprovodeći i ispostavljajući istinu. Također, to su riječi koje, najvrednije riječi koje su rekli vjerovjesnici prije nas, prije vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, također to je najvrednija vrsta zikra, također najbolje djelo i kaže ono što se najviše umnogostručuje kod gospodara. Također, ove riječi kad i neko izgovori, vjerovno su, kaže, oslobođenje robova, također njima se čovjek spašava od šejtana i njima postiže, kaže, sigurnost od, kaže, usamljenosti u kaburu i poteškoća sudnjega dana. Također to je, kaže, himna vjernika kad budu ustali svaju kaburu. Znači, kad vjernici budu prođe svoju danu, ovdje će riječi izgovarati šahadeta. To je njihova himna koja se ponavlja. Također, ovim riječima Allah uzvišeni daje da se otvore dženevska vrata sve osmera onome koji bude rekao iskreno, znači, odabere, znači, koja vraća, na koja će vrata ući dženevska. Također, dakle, znači, od vrijednosti ovih riječi, da čak i oni, dragi braćo, koji uđu u dženevsku vatru, zbog pogrešaka koji su učinili, znači, od vjernika, ako budu imali, znači, ove riječi, sigurno će jednog dana izaći iz dženevske vatre. Znači, ove će riječi biti razum da budu, znači, izvedeni, a o tome govori oni poznati hadisa kom se spominje, znači, mifkale darra, ko bude imao u svom srcu, makar, znači, koliko trunčicu jednu imana na kraju će biti izvađen iz dženevske vatre, znači, misli se šahadet u svom srcu. Što se tiče, dragi braćo, ovih riječi i njihovih ruknova. Ove riječi imaju dva, znači rukna, misli se dva stuba ili temelja. Prvi je nefi ili negiranje, a drugi je ifbat ili potvrda. Znači ove riječi same šahadeta. Pa nefi, znači kad kažemo la ilahe, to je negiranje, kaže, božanstvenosti od bilo kojeg drugog božanstva koje se obožava mimo Allaha džellešanu. Od svih drugih, znači njegovih stvorenja. Znači kad kažemo nema drugog Boga, znači time negiramo sva ona božanstva koja ljudi obožavaju mimo Allaha džellešanu ili ona koja izmišljaju. A ovo drugo, znači potvrda ili ifbat, jeste, kaže, pretvrđivanje, kaže, božanstvenosti samo Allahu uzvišenom plemenitom, jer je on istinski gospodar, koji jedini, znači, zaslužuje da bude obožavan. Kao što spominje se u kuranskoj suri Hadž, ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقِّ. Zato što je on Allah jedini, on je istina. وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلُ. A ono što vi dozivate mimo njega, to je neistina. Znači, po ove riječi sadrži u sebi nefe. Znači, kad kažemo la ilahe, nema drugog Boga, misli se mimo Allaha uzvišenog. Time negiramo potpuno sva druga božanstva koja ljudi uzimaju, znači, za božanstvo mimo Allaha džellešanu. A onda kažemo illallah, osim Allaha jedino koji je dostojan da bude obožavan, jedino koji zaslužuje da bude obožavan. Kaže imam Ibn Kajim. Ove riječi kad kaže, znači, koji sadrži u sebi šahad, znači la ilaha illallah, ima ovu, znači, ovaj negaciju i kaže potvrdu. One su dostižnije od toga da neko kaže, na primjer, samo Allah ilah, Allah je Bog. Razumijete li? One su dostižnije i bolje ukazuju, znači, na veličanstvo za Allaha uzvišenog. Jer ove riječi kad bi neko samo rekao Allah je Bog, kaže, one ne bi njima negiralo se božanstva mimo Allaha džellešanu koje ljudi uzimaju, znači, za božanstvo. Ali međutim, kad kažemo la ilaha illallah, nema drugog Boga osim Allaha, iz toga svakako proizilazi da je samo jedini Allah uzvišeni Bog koji zaslužuje da bude obožavan, isto tako negacija svih drugih božanstava koja, znači, ljudi obožavaju mimo Allaha uzvišenog. Što se tiče šartova ove riječi, dakle, već, islamski učenjaci spominju sedam šartova. Ovi šartovi riječi, ovi, znači, misli se
uvjeti ispravnosti ove riječi, da bi kod nekog ove riječi bile korisne i da bi važile ili koriste mu na dunjalku na hiretu, svakako mora ispuniti ove šartove. Međutim, ove šartove, dragi braćo, nisu došli ni u hadisu ni u Kur'anu pojedinačno spomenuti, znači ono u jednom komadu. Nego su islamski učenjaci njih, znači, istimbatili, misli se, izdvojili iz propisa islama, odnosno iz tekstova Kur'ana i hadisa. Pa od ovih šartova oni spominju, znači, sedam. Pa prvi je ilm, ili znanje. Znači, znanje je označenje ovih riječi. Šta znači u stvari ove riječi? Kad kaže Allah, ilaha illallah, da nima drugog Boga sem Allaha. O njihovim važnostima, od onome što proizilazi iz ovih riječi. Ovo znanje svakako suprotno tome je neznanje. Ima ljudi koji će, znači, kako se spominje pred sudnji dan, bit će ljudi koji će izgovarati više hadita, ali neće znati šta znači. Nego će samo govoriti, čuli smo da su neki prije nas govorili ove riječi, pa i mi samo ponavljamo. A neće znati njihovo značenje. Znači, značenje, poznavati značenje ovih riječi, poznavati njihovo značenje, njihove vrijednosti i ono što iz njih proizlazi. Drugo je, kaže, jakin. A to je potpuna ubijeđenost. Znači, da kad kaže ove riječi, da je potpuno ubijeđen da Allah jedini Bog koji zasluži da bude obožavan i negacija svih drugih božanstva koje ljudi obožavaju mimo Allaha. Suprotno ovome, draga braćo, je sumnja. Ima ljudi koji kažu, pa znam ja, ima neka sila tamo. Ali sumnja, znači ne zna, on još nije siguran. Nije još definisao to. Kod sebe, znači, ima tu šek i rejb, znači kolebanje. Treći kaže ihlas, a to je da ove riječi budu kazane iskreno. Kako se spominje, znači, u kuranskom ajetu, vama umiru ila li abudu Allahe muhli sine lehudin. I nije im bilo naređeno osim da Allah uzvišno obožavaju iskreno mu ispovedaju ispovireći vjeru. Znači, ihlas nama treba reći da je bez njega Allah uzvišno neće primiti jedno djelo ako kod sebe čovjek nema ihlasa. Četvrto je kaže sidut. A to je da čovjek, znači, iskreno kaže te riječi. Ne samo sa ihlasom, nego, znači, da ono što kaže da je uistinu, znači, njegovom srcu. Suprotno ovo je nifak. Jer munafici izgovaraju ove riječi, međutim u njih ne vjeruju. U ove riječi, znači, nikako ne vjeruju. Spominje su hadisu od Ebu Hureyre da je rekao, Rasul sallallahu alejhi ve sellem kaže, men lakitem vara'a hada al-ha'id, o Ebu Hureyre, kaže, koga budeš susreo iza ovog zida, kaže, yashhadu an la ilaha illallah, mustaykinan biha qalbah, koji svjedoči da nema drugog Boga sem Allaha, kaže, ali da je ubijeđen u svome srcu, kaže, fe beširuhu bil dženne, njega obraduj džennetom, o Ebu Hureyre. Ali rekao ovdje Rasul sallallahu alejhi ve sellem da je ubijeđen, znači, sa jekinom kaže te riječi iskreno i kaže iz svoga srca. Sa ihlasom, znači, njega obraduje džennetom. Znači, nije dovoljno samo reći ešhedu en la ilaha illallah, znači onako kao što mnogi govore, bez ikakvog, znači, razumijevanja ili ubijeđenosti. Također, dakle, reći od ovih šartova ili peti jeste el mehabbe, a to je ljubav. Da ovi riječi čovjek izgovara, dakle, reći sa ljubavom prema, znači, onome što proizilazi iz ovih riječi. Jer da voli čovjek, dakle, reći, traži se od muslimana da voli i ove riječi. I da voli ono što je proizilazi iz tih riječi, da voli oni koji izgovaraju te riječi. Pa na osnovu ovih riječi čovjek, dragi braćo, i voli ljude, i neke ljude mrzi na osnovu ovih riječi. Zbog ovih riječi, pak, oni koji se bore protiv ove riječi, ili oni koji ne vjeruju ove riječi, i oni koji nastoje ove riječi omalovažiti, on zauzima prema njima, sprem ovih riječi, zauzima prema njima taj stav. Spominje se također, dragi braćo, u hadisu, jer dostoje on, فَلَاثُ مَنْ كُنَّ فِيهِ وَجَدَ بِهِنَّ حَلَاوَةَ الْإِيمَانِ. Kod koga se nađu tri stvari, zbog njih će naći, kaže, slast imana, pa je spomenuo Rasul sallallahu alejhi ve sellem, kaže, en yekuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma sivahu, da mu Allah i njegov poslanik budu draži od svega što je mimo njih. Ja. Spomnio se također u hadisu da je rekao, Rasul sallallahu alejhi ve sellem, kaže, da je najveća veza imanska da čovjek voli u ima Allah šanu i mrzi u ima Allah šanu. Znači, shodno ovim riječima, znači, shodno da ljude vaga i, znači, postrojava ili zvrstava shodno ovim riječima koje su, znači, od nas, znači, zato traži ovaj mehabbet. Također, dragi braćo, od ovih šartova jeste inkijad, a to je, dragi braćo, slijedjenje ili pokoravanje ovim riječima. Da čovjek, znači, izvršava šartove koji proizlaze iz ovih riječi, prava ovih riječi, da izvršava, znači, svakako ono sve što je dužnost što proizlazi iz ovih riječi. A to je da ne obožava nikom drugom mimo Allaha, da njega uzima jedino za stvoritelja, da se njemu jedino pokorava, da njemu jedini iskren bude i da njegovo samo zadovoljstvo u svom životu traži. I sedmo, to je, draga braćo, kubulu, a to je prihvatanje ovih riječi, da čovjek prihvati ovih riječi, a suprotno ovome, draga braćo, jeste odbijanje ovih riječi, kao što su mušnici odbili, kako se spominje, znači, u kuranskom ajetu suri Sa, kada je došao Resul Sam, oni su rekli ovako, جَعَلَ آلِهَةَ إِلَهًا وَاحِدًا, zar on, Muhammed, da sva božanstva svede na jednoga Boga? إِنَّ هَذَا لَشَيْءٌ عُجَابٌ, ovo je doista čudna stvar. Pa su odbili ovim svojim riječima, znači odbili su šehadet.
A mi smo kao vjernici duži, znači da to prihvatimo. I ovo su ti šartovi, draga braćo, svakako, znači, oni su izvedeni, znači, iz Korana i Sunneta i učenjaci nju, znači, stavili. Pa onaj, draga braćo, ko bude uspostavio ove riječi u svome životu i bude, znači, ove šartove nastoje primijeniti, Allah će uzvišiti primiti od njega ovaj šahadet. I ovaj šahadet daće svoje plodove kod njega. Međutim, bez ovih šartova svakako, znači, neće imati čovjek korist od ovog šahadeta. Kao što i munafici govore la ilaha illallah, a ne izvršavaju, kaže, njegove šartove, niti to može njima koristiti u sudnjem danu. Nego će i pored toga što izgovaraju šahadet munafic, znači u svom životu izgovaraju šahadet, Allah za njih kaže innal munafikina fi dharkil asfali minan nar, biti na sudnjem danu, znači doista će munafici biti na dženem skontri. Kao što ove riječi, draga braćo, nisu koristili faraonu kada je rekao. Faraon kada je rekao, na kraju svog života, kada je bio, znači, potopio rijeci, kada je rekao amentu annahu la ilaha illa alladhi amarat bihi banu Israil. I ja sad vjerujem da nema drugog Boga osim onoga u koga vjeruju sinovi Israila. Međutim, draga braćo, te mu riječi tada nisu koristili. Jer to one nisu bile, znači, iskreno srca kazane, nego čak šta više on i njegov narod će, znači, on ih odveo, znači, u dženevsku vatru. U abik sad bilo dobro u rudu. Znači, on sam odveo svoj narod u dženevsku vatru. I bit će jutro večer izlagan, znači, dženevskoj vatri ili kabulskom azabu sve što su njega dana. Zbog toga, draga braćo, molim uzvišenog Allaha da koristimo ovim riječima, da ove riječi šahadeta, znači, budu stalo na našem jeziku, da ono što bude na našem jeziku, bude u našim srcima, ne bili svakako poželjeli koristi ovih riječi, ne bi nas Allah uzvišenog uveo u džennet. Wassalamu ala nabina Muhammed wa ala sahbihi wa sallam. Hvala vam, draga braćo.